Ko će biti kandidat PDP-a i dalje je nepoznato, ali je nedavno održana sjednica radne grupe ove stranke iznjedrila, čini se, dva imena. Potpredsjednik ove partije Mirko Grmuša predložio je Igora Crnatka za gradonačelničku funkciju, dok je lider ove stranke Branislav Borinović podržao aktuelnog gradonačelnika Draška Stanivukovića. Sve ovo samo je nastavak bure koja potresa PDP već duži vremenski period. Istovremeno, iz Narodnog fronta stižu poruke da je jasno da je Stanivuković kandidat režima. Ja bih rekao da u ovom trenutku, šta vidimo sve i od ljudi koji se nude na političkom tržištu, da vjerujem da će moja pobjeda biti ubjedljivija nego 2020. Ja vidim samo nečkanje. Vidim nečkanje od SNSD. Ajde da ja to komentarišem. Ja komentarišem prave političke protivnike, a ne neke ljude kojima želim. Znači, ja tu Jelena nek radi šta hoće, ali evo vidite da SNSD priča više imena, nema ni jednog imena. Ni 3,5 sata koliko je juče trajao sastanak predsjedništva gradskog odbora SNSD-a u Banja Luci nije rezultirao imenima za gradonačelničku kandidaturu. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić nije se izjašnjavao o mogućim imenima. Amidžić, Šobot, Ninković pa ni o mogućoj sobstvenoj kandidaturi. Nismo još licitirali sa imenima, to će doći prijedlozi sa mjesnih odbora, a onda ćemo razmatrati predsjedništvo i onda naravno sa našim predsjednikom partije i sa predsjedništvom ćemo usaglasiti liste. A o kandidaturama će, poručuju iz SNSD-a, u roku od maksimalno mjeseci po dana. Te neke šire konsultacije tek treba da se počnu dešavati, ali ni u kakvom govoru, ni u kakvom da kažem, momentu nismo razgovarali, ni da je to dr. Šobot, ni bilo koji drugi kandidat, a gradski odbor Banja Luka, s obzirom da ima 18.600 aktivnih članova, smatram da ima jako veliki broj ljudi koji mogu da budu kandidati za gradonačelnika i da pobjede na toj poziciji. Upravo je pobjeda na izborima i osvajanje pozicije gradonačelnika i cilj SNSD-a. Ljudi su opredeljeni, spremni na aktivizam i evo na narednih nekoliko mjeseci formirat ćemo glavni izborni štab, a onda nakon toga i opštinski izborni štabove i gradski izborni štabove. Organizacija je na nivou koje ja smatram da evo 6 mjeseci pred izbore apsolutno spremna da odgovori na sve izazove. Predeljenje SNSD-a će biti da u svakoj lokalnoj zajednici ima kandidata oko koga ćemo se okupiti kao partija s jedne strane i s druge strane vjerujem da u većini onih u kojima trenutno nemamo ili značajno broj kojim nemamo lokalnu vlast, mi možemo da napravimo iskorak i da se taj rezultat pomjeri u drugom pravcu. Neko mora da se suprotstavi i spreman da bude na drugoj strani, kako kaže predsjednica Narodnog fronta, dva kandidata režima. Smatram da imam dovoljno političke snage da to iznesem. Pokazala sam to u nekoliko izbornih ciklusa unazad. I imam taj izborni legitimitet, da kažem. Na kraju krajeva sada imam i stranku stabilnu. Taj, uslovno rečeno, treći kandidat, nadam se da će dobiti podršku ostalih opozicionih stranaka mimo PDP-a. Sve je izvjesnije da će opozicija u Banja Luci na predstojećim izborima za gradonačelnika izaći u više koluna. Na sve to, nekadašnji potpredsjednik SNSD-a Igor Radojičić, koji je i izgubio od Stanivukovića na prošlim izborima, trebalo bi da u narednih nekoliko dana obznani formiranje novog političkog pokreta. Tako bi Radojičić mogao da se na velika vrata vrati u politički život Republike Srpske i BiH.